Do širenja zenica može doći usled straha. Zaokruži slovo ispred 3 komponente nervnog i endokrinog sistema koji učestvuju u ovom procesu. Simpatički deo nervnog sistema, parasimpatički deo nervnog sistema, hormon insulin, hormon adrenalin, nadbubrežna žlezda, štitna žlezda. Tačni odgovori: simpatički deo nervnog sistema, hormon adrenalin, nadbubrežna žlezda. Smo uplašeni, dolazi do širenja zenica zato što se aktivira simpatički nervni sistem. Simpatički nervni sistem je jedna od 2 komponente autonomnog nervnog sistema. Na krajevima nerva simpatičkog nervnog sistema otpuštaju se hormoni adrenalin i noradrenalin koje luči srž nadbubrežne žlezde. Tako da na širenje zenica utiče adrenalin, utiče srž nadbubrežne žlezde i utiče simpatički nervni sistem koji bi bili i tačni odgovori u ovom pitanju.